stvorili republiku i hoćemo. Zajedno smo se borili. Republiko, majko naša, mi smo tvoji sinovi. Republiko, majko naša, mi smo tvoji sinovi. Danas obeležavamo i slavimo jubilarnu 70. godinu od završetka Drugog svjetskog rata. Dan oslobođenja opštine Kovin, dan opštine Kovin svih građana i radnih ljudi i 100 godina od početka Velikog rata, odnosno Prvog svjetskog rata.